gledaoci, dobar dan, ovo je Dnevnik, slijede najvažniji naslovi. Parlament odlučuje o sudbini Abazovićeve vlade, demokrate konačnu odluku donose zavisno od rasprave, DF poziva na dogovor stare većine. Ko bude pomogao DPS-u da se vrati na vlast, to je grobar Crne Gore. Ovo je odluka između fotelja i naroda, a mi uvijek biramo narod. Premijer tvrdi da je većina robe zaplijenjene u Luci Bar bila vlasništvo firme Bemax, koja je, prema njegovim riječima, osnivač M-portala, N-radija i E-televizije. Ta ekipa koju predstavlja onaj Ubović, sad su se posvađali između sebe, je konektovana na Zorana Lazovića, Milivoja Katnića i bivšeg šefa SPO-a Dragana Radonjića. Za novinare iz regiona, to što je izvršna vlast u Crnoj Gori sve češće na provjeri, nije znak slabosti društva, već demokratskog sazrijevanja. Vlade jesu tu da se menjaju, izbori jesu tu da ljudi izlaze na njih. Pa od 52. godine do danas palo je 53 vlade u Italiji. Dakle, i to je dio demokratije. Na svjetski dan humanosti za Novojem govore oni koji se bave dobročinstvom u Crnoj Gori. Pitali smo Podgoričane koliko nam je zaista stalo do drugih. Svi smo se okrenuli nekim političkim temama, podjelama, raslojavanjima, tako da ti ljudi kojima je potrebno učiniti dobro djelo najviše trpe. Najmanje 13 osoba stradalo u jakom nevremenu koje je pogodilo južni i centralni dio kontinenta. S jutra mjestimično kiša, pljuskovi i grmljavina, popodne na jugu razvedravanje do 32 stepena. Stigao je dan odluke koji su sa nestrpljenjem čekali i oni koji priželjkuju pad 43. vlade i oni koji se nadaju njenom opstanku ili rekonstrukciji. Kakav je epilog inicijative 36 poslanika DPS-a, SDP-a, SDA, LP-a i DUE o izglasavanju nepovjerenja Abazovićevom kabinetu, trebalo bi da saznamo ove večeri. Ispred zdanja državnog parlamenta je naša Jelena Ćoluka, koju ovog trenutka uključujemo u program. Jelena, šta se trenutno dešava? Prije par minuta u Skupštini Crne Gore završen je sastanak pobjednika izbora avgusta 2020. godine i posljednja informacija koju imamo jeste da će se u narednim minutima javnosti obratiti premijer Dritan Abazović. Nismo uspjeli saznati šta je epilog sastanka kome nisu prisustvovale samo demokrate. Inače, svakako tokom ovog uključenja ili tokom dnevnika saznaćemo šta je epilog sastanka i izvijestiti o tome. Premijer Dritan Abazović ranije danas saopštio je ono što je najavljivao danima unazad da će kazati 19. avgusta, odnosno da će saopštiti neke zanimljive stvari. On je rekao da iza šverca cigareta u Luci Bar stoji kompanija Bemax, te da su oni ujedno povezani i sa portalom M koji objavljuje navodne transkripte njegove komunikacije sa Sky aplikacije. Abazović je otišao i korak dalje i sa kompanijom Bemax povezao i nekadašnjeg visokog policijskog funkcionera Zorana Lazovića, ali i bivšeg glavnog specijalnog tužioca Milivoja Katnića, kao i Dragana Radonjića, bivšeg šefa specijalnog policijskog odjeljenja. Ni tu se nije zaustavio, već je rekao da su politički izvršitelji takve politike u Crnoj Gori Predrag Bošković i Raško Konjević, dakle bivši i sadašnji ministri odbrane. Vrlo brzo nakon ovih optužbi Abazovića oglasili su se i specijalnog državnog tužilaštva. Specijalni tužilac Vukas Radonjić rekao je da će razmotriti i da u ovom slučaju saslušaju premijera Abazovića, ali sve one druge koji mogu imati nekakve veze sa svim ovim. On je rekao da je u tužilaštvu formirano više krivičnih predmeta koji se tiču krijumčarenja cigareta iz Luke Bar. Ministar odbrane Raško Konjević pozdravio je reakciju specijalnog državnog tužilaštva i rekao da ako Dritan Abazović ne bude mogao u tužilačkom postupku da dokaže da govori istinu, da će samo dokazati da je patološki lažov. Šta je sve u parlamentu danas na ovu temu rekao Dritan Abazović, gledamo u prilogu kolege Aleksandra Babića. Politička nestabilnost u zemlji nastala je zbog zapljene cigareta u Luci Bara. Glavni pokretač rušenja vlade su ljudi koji stoje iza građevinske kompanije Bemax, kazao je premijer Dritan Abazović, uz poruku da te činjenice neće stavljati pod tepih. Zapljena koja se desila u Luci Bar ima veze sa građevinskom kompanijom koja se zove Bemax. Ta građevinska kompanija koja se zove Bemax osnovala je M-portal.
Taj M-portal nije samo jedan medij, nego je takozvani MNE. M-portal, N-radio i E-televizija. Taj portal je finansiran od strane Bemaksa. To nije ništa sporno. Što je sporno? Sporno je što je po operativnim podacima većina te robe zaplenjena u Luci Bar vlasništvo Bemaksa. Ili ljudi povezani sa njima. Od tale se finansiraju kampanje i od tada počinje veliki rat sa premijerom koji se zove Dritan Abazović. A doću i do nacionalizma i do fašizma određenih struktura. Ta ekipa koju predstavlja onaj Ubović, sad su se posvađali između sebe, je konektovana na Zorana Lazovića, Milivoja Katnića i bivšeg šefa SPO-a Dragana Radonjića. Zato je, kaže Abazović, kao kec iz rukava izvučen temeljni ugovor. Politički izvršioci svega su, tvrdi Raško Konjević i Predrag Bošković, objasnio je poruke koje objavljuje M-portal. Ovo što objavljuje M-portal nisu izvještaji Europola, nego izvještaji sa tajnih mjera koji su se vršili prema Škaljarcima, a koji iz bivšeg SPO-a su završili u medije. I ja pozivam SDT da provjeri kako su došli do njih. I stojim na raspolaganju i sam da podijelim ono što mogu da budu moja saznanja, možda mogu da budu od koristi. Ovo što smo danas čuli je premijer u odlasku targetira ljude samo zato što se ne slažu sa njegovom politikom. Mislim da čak nije zabilježeno u političkoj praksi o zadnjih 30 godina. Šverc cigareta je, kaže Abazović, povezani sa ubistvom bivšeg glavnog i odgovornog urednika novine Dan Duška Jovanovića, kao i ubistvom urednika Hrvatskog nacionala Iva Pukanića. Da ljudi koji se mogu dovesti u vezu sa ubistvom Duška Jovanovića i dalje ovdje vedreju oblače. Gledam vas u oči i kažem vam to. I rješenje ubistva Duška Jovanovića bi bio veliki pokretač političkih promjena u pravom smjeru u Crnoj Gori. Abazović je pozvao specijalnog državnog tužioca Vladimira Novovića da ispita sve navode koje je saopštio. Jelena, čuli smo premijera Abazovića. Čini mi se da nas čeka još jedna maratonska sjednica parlamenta. Šta je obilježilo raspravu u ovom prvom segmentu, dakle poslaničke debate koja je trajala nešto duže od 4 sata? Pa ono što i prethodne dane i mjesece u Crnoj Gori, Dimitrije. Oštre optužbe, prepucavanja, teške riječi koje više nisu strane za crnogorski parlament. Sam premijer Dritan Abazović uoči današnje sjednice održao je konferenciju za medije sa koje je između ostalog poručio da rekonstrukcija vlade, ukoliko ona danas ne padne, bi značila da on ostaje njen premijer. Još je nepoznato kako će se na današnjoj sjednici izjasniti demokrate koje su juče najavili da će se o tome odrediti zavisno od toka same rasprave. I dalje to kriju, ali njihov poslanik Boris Bogdanović kazao je danas da je ovo rekorderska vlada jer su izgubili povjerenje za svega 100 dana i čestitao im je na tome, kazavši da ovo nije ni manjinska već mikroskopska vlada, te da se danas odlučuje između fotelja i naroda, da su oni ti koji uvijek biraju narod. I lider demokrata Alekse Bečić kazao je da im ništa ne smeta da ukoliko se izglasa nepovjerenje vladi, nakon toga sjednu i razgovaraju pobjednici izbora avgusta 2020. Iz DPS-a su Abazoviću poručili da nije u redu da danas iznosi takve optužbe na račun DPS-a u parlamentu, a da su oni bili jedina partija koja ga je bezuslovno podržala. Abazović im je na to poručio da on ništa nije, jer je rečeno i da nije došlo do deblokade evropskog puta Crne Gore, već da se on opredijelio da potpiše temeljni ugovor sa Srpskom pravoslavnom crkvom, na što je on kazao da ništa nije uradio u tajnosti, da im je više puta ponovio da će to učiniti, da je to rekao i predsjedniku i lideru DPS-a Milu Đukanoviću, na što mu je on rekao da će oni biti prinuđeni da pokrenu inicijativu za smjenu vlade o kojoj se danas i raspravlja. Sjednicu parlamenta koja je prekinuta nešto poslije 16 sati danas je pratila Milica Delibešić, a detalje gledamo u prilogu. 3,5 mjeseca od formiranja vlade na čijem je čelu Dritan Abazović u parlamentu je pokrenuto pitanje o njenom opstanku. Šef poslaničkog kluba DPS-a Daniel Živković rekao je u ime predlagača inicijative da je vlada izgubila većinsku podršku zbog napuštanja evropske agende. Vi ste danas nelegitimni premijer, premijer bez podrške u parlamentu i umjesto evropskog postali ste bivši premijer. Dakle,
Vi danas u Skupštini Crne Gore imate podnešene dvije inicijative. Dvije inicijative za glasanje na povjerenju koji potpisuje 68 poslanika. I umjesto političkog odgovora, to jeste podnošenja političke odgovornosti, koja bi podrazumijevala podnošenje ostavke, zbog toga što ste i pozivali vašeg prethodnika Zdravka Krivokapića kada je izgubio povjerenje u crnogorskom parlamentu, danas nemamo ni političku odgovornost, ni političku ozbiljnost, ni političku principijelnost. Odgovorio je premijer da se DPS krije iza evropejstva, te naveo da su prevare za koje ga prozivaju ipak na njihovom terenu. Nikoga za ništa prevario nisam. Ja sam vam rekao da će se potpisati temeljni ugovor. Ne jednom, nego 100 puta. Tačka 5 sporazuma samo zbog građana, molio bih, jer lako je ići po ambasadama i imati podršku možda i članova vlade koji idu i potvrđuju nešto što nije tačno. Tačka 5, regulisanje ugovora odnosa sa vjerskim zajednicama u skladu sa Ustavom i zakonom Crne Gore. Tačka 5, molim vas sve, u skladu sa Ustavom i zakonom Crne Gore. I poslanik DF-a Slaven Radunović obratio se prvo DPS-u, poručujući da sada njihovi poslanici izigravaju jagnjad na livadi i zatražio pauzu kako bi se lideri partija stare parlamentarne većine sastali, razgovarali i dogovorili. Kao da Lazović, Milović, Katnić, Medenica nisu vaši proizvodi. Kao da šverc cigara niste vi smislili. Kao da organizovane kriminalne grupe ne rade u saradnji s vama. Vi ste rak rana Crne Gore i sad slušajte građani Crne Gore. Kako se gotovo razriješilo, samo DPS ne smije da se vrati na vlast. Ko bude pomogao DPS-u da se vrati na vlast, to je grobar Crne Gore. Na isto je pozvao i njegov partijski kolega Andrija Mandić i čestitao Abazoviću. Ja želim da vam odam priznanje. Vi ste danas prvi predsjednik vlade koji je sa tog mjesta saopštio tako važne činjenice i opisao u kojoj se dramatičnoj situaciji nalazi Crna Gora. Ako smo spremni da spašavamo Crnu Goru, da uradimo nešto dobro za naše građane, ja vjerujem da taj sastanak, koliko god da je nekome neprijatno da dođe na njega, ne može završiti bez dobrog rezultata. Šef poslaničkog kluba Demokrata Boris Bogdanović ocijenio je da je Abazovićeva vlada prva koja je za samo 100 dana izgubila većinu. I ovo nije izbor između nas i vas, između mene i vas ili bilo kog. Ovo je odluka između fotelja i naroda, a mi uvijek biramo naroda. Poslanik DF-a Branko Radulović kazao je da je dogovor obavezan i da je najmanje važno ko će biti premijer. Dima petlju, bre, i dima srce, i dima upamet. Jelena, šta je ono što nam zapravo sada prestoji? Koje su sve opcije na stolu, dakle, ako vlada padne ili ako preživi večerašnje glasanje? Čuli smo da je sam premijer uoči današnje sjednice poručio da ako dođe do rekonstrukcije, on ostaje na dosadašnjoj poziciji. Prije nego na to pitanje odgovorim, Dimitrije, samo ću reći da se medijima upravo obraća jedan od lidera Demokratskog fronta, Andrija Mandić, i da je on saopštio da će premijer Dritan Abazović i lider SNP-a Vladimir Joković napisati svoj prijedlog za rekonstrukciju vlade i da će ga dostaviti poslaničkim klubovima za nekih 15 minuta, te da će se oni naknadno o tome i odrediti. Što se tiče daljih dešavanja na političkoj sceni, mislim da tu nema previše opcija. Ukoliko vlada danas ne padne, dakle slijedi velika rekonstrukcija koju je premijer Abazović više puta najavio i kazao da on ostaje njen premijer, a da će doći do manjih ili većih promjena u okviru nje. Sasvim sigurno njen dio više neće biti SDP i trebalo bi da je čine oni koji su i pobijedili na izborima u avgustu 2020. godine. Druga opcija je da vlada Dritana Abazovića danas padne, u tom slučaju predsjednica parlamenta o tome obavještava predsjednika države Mila Đukanovića, koji, ako se stvore, odnosno partije koje žele da formiraju novu većinu, on odlučuje u roku 30 dana ko će biti mandatar, a potom ta većina ima roku 3 mjeseca, odnosno 90 dana da formira novu vladu. Jelena, kakav god bio epilog večeras u crnogorskom parlamentu, ono što je sasvim sigurno jeste da će uticati na političku sudbinu premijera Abazovića, ali i na rejting njegove ure partije, odnosno pokreta, koje je u protekle 2 godine kao tas na vagi dominantno determinisao političke tokove u zemlji.
Odgovor na ovo pitanje od mene mnogo bolje zna moja sagovornica, to je profesorica Božena Jelušić, poslanica građanskog pokreta URA u Crnogorskom parlamentu. Gospođo Jelušić, dobar dan i hvala. Dobar dan, Jelena. Prilično ste optimistični. Kad kažete da ja znam više od vas u Crnoj Gori, teško da iko može znati dovoljno. Da li vi imate neke informacije vezano za sastanak koji je završen i šta je epilog dogovora? Nemam nikakve informacije, sem što iz medija znam da demokrate nisu prisustvovali, ja razumije se nisam jer sam samo poslanica. I čim nisu bili svi, očigledno imamo posla sa našim stalnim problemom. Dakle, možemo se dogovoriti onako kako ja hoću. To je nešto što je očigledno jedini princip koji postoji. Ono što je naročito tužno za građane Crne Gore i za mene kao građanku, to je što ukoliko ne dobijemo otvorene liste i drugačiju mogućnost da biramo, mi ćemo isto ovakvu političku elitu imati kad napravimo izbore i sve vrijeme ćemo imati problem koji znači totalnu blokadu Crne Gore. Crna Gora je pod žestokom baražnom vatrom propagande sa više strana, ne samo sa jedne strane, nego sa više strana, da budemo pošteni. I upravo zbog svih okolnosti, zbog globalne krize koja nas očekuje, bez ličnog nekog zadovoljstva svim potezima vlade, naprotiv, ja sam vrlo tajmingom, na primjer, nezadovoljna i bila i o tome govorila, bez obzira što je postojao jedan, da kažem, neadekvatan trenutku, stepen transparentnosti, tako da je to pospješilo upravo sve ove propagandne mašine sa svih strana, unatoč svemu tome što bih ja kao kritiku mogla uputiti Dritanu Abazoviću i njegovoj vladi. A rekla sam da je on pomislio da može prevariti prevaru koja caruje Crnom Gorom poprilično dugo već. Ja smatram da je unatoč svemu tome najbolje da vlada baš u ovakvom sastavu, bez isključivanja bilo koga ostane i dalje. Zašto? Zbog toga što su tu i SDP i SNP. I jedan i drugi, da tako kažem, uslovno rečem, prograđanski, ajde da kažemo poli, JURA i manjine. Zbog toga što je to ona Crna Gora koju imamo. Ništa bolje od toga ne imamo. To ste kazali ranije danas u parlamentu. Premijer Abazović je rekao da ne vjeruje, odnosno da sumnja da će demokrate oboriti njegovu vladu sa DPS-om. Kako vi na to gledate? Što ne bih sumnjala, ono što je sigurno i važno da svi znaju, to je da oni koji budu ili danas ili u drugoga, jer ako ne padne danas, pašće drugoga, to je, pad je izgleda neminovan, ti koji je obore ne mogu očekivati sutrašnji dan za nove dogovore. Oni tog dana kad je obore, sa onom većinom koja je obori, moraju ponuditi rješenje. Dakle, odlično, neka to glasaju dvije najveće opcije, DPS i DF, neka glasaju jedna veća sa manjom, nebitno je, ali ti koji budu glasali tog dana treba da ponude rješenje, a sutrašnji razgovori niti imaju smisla, niti ih treba očekivati. To je barem moje mišljenje. I samo za kraj, ukoliko vlada danas padne ili evo drugog, nije više bitno, kakvu poziciju URE očekujete u budućnosti? URA ide u opoziciju. Po mom osjećanju, to je jedino što bi... Naredni izbori, šta vam mogu donijeti? Premijer Abazović je više puta rekao tokom ovog perioda od 100 dana da on manje misli na URU ili ne misli uopšte, a da misli na ono što je po njegovom mišljenju dobro za Crnu Goru. Ja mislim da je on tako upravo radio. Dakle, nije radio iz lično partijskih razloga i možda ćemo mi kao politička opcija najviše to i da osjetimo. Ako u konačnici sve to bude bolje za Crnu Goru, nema veze. Hvala vam puno na ovom razgovoru. Zašto? Dimitrije, uvaženi gledaoci, čuli ste dakle šta misli poslanica građanskog pokreta URA Božena Jelušić. Ja ću na kraju još samo jednom podsjetiti dakle da se očekuje obraćanje premijera Dritana Abazovića i da bi on u narednih 15 minuta trebalo da dostavi predlog rekonstrukcije vlade poslaničkim klubovima. Sada ostaje pitanje da li će se i kada večerašnja sjednica nastaviti, ali u svakom slučaju pratit ćemo i izvještavati o tome. Studio. U svakom slučaju, Jelena, čeka nas neizvjesna i dinamična noć ili veče. Dakle, bila je to koleginica Jelena Ćorluka koja se javila ispred Crnogorskog parlamenta gdje bi večeras trebalo da bude glasanje o povjerenju Abazovićevoj vladi. Današnju raspravu u Crnogorskom parlamentu prate i novinarske ekipe iz regiona. Još jednom, u kratkom periodu, povod je glasanje o opstanku vlade. Da li pad vlade, sintagma koja u balkanskim prilikama označava dramatičnu političku situaciju, u Crnoj Gori počinje da gubi senzacionalistički prizvuk i postaje demokratska norma poput prakse u Italiji ili oslikava nestabilnu i promjenjivu političku većinu u tranzicionom društvu. O tome je sa novinarima iz regiona razgovarala Milena Đuranović.
U najvišem zakonodavnom domu Skupštini danas se tražilo mjesto za kameru više. Kolege novinari iz gotovo svih država regiona došli su kako bi ispratili sjednicu na kojoj se odlučuje o sudbini vlade Dritana Abazovića. Urednik i novinar N1 televizije Vojislav Stevanović kaže kako je dobro što se posle toliko decenija vlasti jedne stranke došlo do toga da se može vidjeti da i drugi mogu rukovoditi Crnom Gorom. Naravno, kažem, treba imati neki jasan strateški cilj. Crna Gora ima vrlo jasno postavljene neke strateške ciljeve i pre svega kada je reč o reformama i Evropskoj uniji, ono što bi bilo loše za Crnu Goru jeste da bilo koja dalja prekompozicija dovede do toga da se zaustavi ili okrene taj smer. Sve ostalo ne mora da bude loše. Mislim, vlade jesu tu da se menjaju, izbori jesu tu da ljudi izlaze na njih. Dobro je da postoji kontinuitet vlasti bar nekoliko godina, ali eto dok se ne uspostavi nije tragedija ukoliko neke vlade traju i po nekoliko mjeseci. Dok se kod nas vlade smjenjuju na par mjeseci, u Bosni i Hercegovini nemaju ni institut vanrednih izbora, pa samim tim ne mogu smijeniti poslanike, skratiti im mandat i gotovo da se ne može oboriti vlada, priča novinar Radio Televizije Federacije Bosne i Hercegovine Hasan Gabela. Zato ovo komentariše kao sastavni dio demokratije. Evo nakon avgusta 2020. godine i dugotrajne vlasti DPS-a desile se te promjene i u ovo kratko vrijeme, dvije godine, promijenilo se, čini mi se, više vlada i više ministara nego što se to desilo u cijeloj crnogorskoj istoriji. To je isto tako obilježje demokratije i to se tako može nazvati. Pa od 52. godine do danas palo je 53 vlade u Italiji. Dakle, i to je dio demokratije, samo što mi se čini da je ovdje u pitanju neko ideološko lutanje, a ne borba na nekakvim principima kako i na koji način unaprijediti odnose u Crnoj Gori, pokrenuti Crnu Goru naprijed. Ipak situaciju u Crnoj Gori doživljava i opisuje riječima: što više saznajem, manje razumijem. Svakoga dana uvijek su nekakva previranja i tako dalje i tako dalje. Mislim da je nakon oktobra, odnosno augusta 2020. Crna Gora krenula u taj nekakav put destabilizacije i evo on traje svo vrijeme ovoga mandata, evo još dvije godine je do novih izbora. Dakle, jako, jako manje zemlje, a više događaja i više problema i turbulencija na ovom našem prostoru na Balkanu nema. Sve ovo ukazuje na činjenicu da je došao period da se Crna Gora i dalje politički traži, te da će biti još prekomponovanja, što ne mora biti loše ukoliko to ne bude stopiralo njen evropski put, ističe Stevanović. Jer od svih ovih zemalja naših koji su ostale nekako mimo Evropske unije, čini mi se Crna Gora prednjači, da je otišla zaista najdalje u svemu tome. Mislim da bi bilo jedna velika šteta ukoliko bi se sav taj posao koji je odrađen u napredu, ukoliko bi se poništio i koliko bi se usporio. I uvek naravno postoji ta opasnost od vraćanja nacionalizama. Videli smo ovdje na Balkanu da nikada ništa dobro nije donao nikakav nacionalizam. Crna Gora ima to problem, taj etnički problem u sebi. Na neki način se i Crnogorci i Srbi i svi drugi koji žive u Crnoj Gori mogu međusobno dogovoriti ukoliko nema spoljnog mešanja. Jer, zaključuje Stevanović, Crnogorci, Srbi i Bošnjaci prije svega su građani Crne Gore. Sto 77. dan rata u Ukrajini. Opasnost od terorističkog napada u nuklearnoj elektrani Zaporožje je veoma velika, utvrdila je Ukrajinska služba bezbjednosti, što je dalo povoda Vladimiru Zelenskom da upozori kako je svijet na ivici nuklearne katastrofe. Recep Tayyip Erdogan ponudio je Volodimiru Zelenskom da Ankara organizuje njegov sastanak sa Vladimirom Putinom u Turskoj. Ukrajinska državna nuklearna kompanija Energoatom saopštila je da ruske snage planiraju da isključe funkcionalne blokove u nuklearnoj elektrani Zaporožje, kao i da ih skinu sa električne mreže. Energoatom je u saopštenju naveo da vjeruje da se Rusija, koja kontroliše elektranu na jugu Ukrajine, sprema da tamo izvede provokaciju velikih razmjera. I Moskva je optužila Kijev da priprema provokaciju na tom mjestu, a predsjednik Ukrajine nema dilemu ko je odgovoran za trenutnu situaciju i moguću katastrofu. Rusija mora odmah i bezuslovno da povuče svoje trupe iz elektrane Zaporožje, zaustavite sve provokacije i granatiranje. Nemojmo zaboraviti da Rusija stavlja svijet na ivicu nuklearne katastrofe. Predsjednik Turske Recep Tayyip Erdogan je nakon trilateralnog susreta sa ukrajinskim kolegom Volodimirom Zelenskim i generalnim sekretarom UN-a Antonijom Guterešom izrazio zabrinutost zbog borbi koje se odvijaju u neposrednoj blizini nuklearne elektrane Zaporožje. Ne želimo da se desi novi Černobilj.
Generalni sekretar UN-a Antonio Guterres rekao je da električna energija proizvedena u nuklearnoj elektrani Zaporožje pripada Ukrajini i zahtijeva da se taj princip u potpunosti poštuje. Upitano o mogućim ruskim planovima da preusmjeri struju na rusku elektroenergetsku mrežu, Guterres je novinarima u ukrajinskoj crnomorskoj luci Odesa rekao da elektranu treba demilitarizovati. Očigledno je da je struja iz Zaporožja ukrajinska struja i neophodna je posebno tokom zime za ukrajinski narod. I ovaj princip se mora u potpunosti poštovati. Zamjenik ruskog ministra vanjskih poslova Sergej Jabkov izjavio je da rusko vojno prisustvo u nuklearnoj elektrani Zaporožje predstavlja garanciju protiv černobilskog scenarija, ali da je predlog UN-a da se oblast oko nuklearne elektrane demilitarizuje neprihvatljiv. 19. avgust svjetski je dan humanosti koji se obilježava od 2003. godine. To je prilika da se oda počast onima koji se bave humanitarnim radom, ali i da postavimo pitanje sebi i drugima koliko nam je zaista stalo do drugih. Je li humanost samo floskula sa sve manje sadržaja ili solidarnosti među nama ipak ima? To je propitivao Đorđe Đukić. Iako je u Crnoj Gori mnogo humanih ljudi, što se više puta dokazalo, naši sagovornici poručuju da nas ovaj dan opominje da budemo ujedinjeni. Međunarodni dan humanosti obilježamo kao i svake godine apelima, pozivamo da budemo što ujedinjeniji u istom cilju, a to jeste upravo humanost, to jeste upravo cilj da sva naša djeca budu zdrava. Tako da to jeste naša misija, već evo skoro 6 godina radimo na tome da obezbijedimo jednake mogućnosti za svako dijete. I naprosto u krizi koja je globalna, Crna Gora se mora snaći. Šta znači snaći? Ona mora odgovoriti datom momentu. Znači mi moramo imati mehanizme, mi moramo imati način da ljudima koji su u stanju socijalne potrebe i koji su bolesni, koji su stari, djeci, pomognemo na adekvatan način poštujući njihovo dostojanstvo. Na djelu smo se pokazali više puta kada su bile najveće krize, dodaje Medojević, ali je neophodno da sistem nađe načine da pomogne najugroženijima. Međutim, svakodnevno, da li zbog prosto loše ekonomske situacije i sopstvenih problema, pomalo i zaboravljamo. Pa nam treba prosto neko da nas organizuje, podsjeti da nekome pomoć treba. Ipak, mogu da konstatujem da u Crnoj Gori najviše pomažu ljudi koji su srednjeg ili do lošijeg imovinskog stanja. Oni koji žive bolje, koji imaju više materijalnih sredstava, nisu zainteresovani da čuju teške životne priče, bilo da se radi o bolesti, siromaštvu. Iako je naše društvo pokazalo da je humano, uvijek ima prostora za napredak, ističe Ljiljanić iz Fondacije Budi Human, koja od 2016. godine pomaže djecu koja boluju od najtežih oboljenja. Do sada smo uspjeli da pomognemo 69 djece i za njihovo liječenje prikupimo preko 1.700.000 eura, što negdje dovoljno govori u prilogu tome koliko je crnogorsko društvo humano. Zaista jeste i zaista smo ponosni na to. Postavlja se pitanje koliko je humanosti ostalo u nama, te da li smo spremni da pomognemo drugim ljudima. Pa mi jesmo, no nismo u mogućnosti, ali ipak ljudi koji imaju ne mogu da vjeruju onoga što nema. Tako da činimo neke napore koliko se može i treba vi mladi da to potencirati. Ako nećete vi, ne znam ko će. Onaj koji ima para pomoći će, onaj siromah će da makar 5 eura. Iako su u pitanju ova teška vremena, prije svega materijalna koja dovode i do porasta nekih loših osobina kod ljudi, mislim da je i dalje ostalo i da je izražena humanost u našem narodu i u našem društvu. Mislim da smo spremni da pomognemo jedni drugima i mislim da se malo čekao kod nas ta solidarnost i može iskazati, ali isto tako mislim da se malo gdje kao kod nas možemo podijeliti i posvađati zbog u suštini nebitnih stvari. Kažu da za humanost nikad nije kasno. Definitivno ne poznaje ni boju kože, ni rasu, ni vjersku pripadnost. A mislim da u Crnoj Gori definitivno fali humanosti. Svi smo se okrenuli nekim političkim temama, podjelama, raslojavanjima. Tako da ti ljudi kojima je potrebno učiniti dobro djelo najviše trpe. Institut za javno zdravlje potvrdio je drugi slučaj majmunskih boginja u Crnoj Gori. Pacijent je crnogorski državljanin i dobrog je opšteg stanja, ističe se u saopštenju.
Sprovedene su sve neophodne protivepidemijske mjere prema oboljelom i kontaktima u cilju sprječavanja i suzbijanja širenja pomenute zarazne bolesti. Također obaviještene su sve nadležne institucije u skladu sa nacionalnim i međunarodnim protokolima. Institut za javno zdravlje Crne Gore apeluje na građane da se pridržavaju preventivnih higijensko-epidemioloških mjera i poštuju preporuke zdravstvenih institucija. Još 447 slučajeva COVID-19. Jedan pacijent je preminuo. Oporavile su se još 642 osobe, pa je trenutno aktivno 3641 slučaj koronavirusa, saopšteno je iz Instituta za javno zdravlje Crne Gore. Vijesti iz kulture, gradonačelnik Cetinja Nikola Đurašković i princ Nikola Petrović Njegoš razgovarali su o obnavljanju Cetinskog bijenala i drugim projektima od značaja za Cetinje i za Crnu Goru. Princ je informisao gradonačelnika da se za sljedeću godinu planira organizovanje i prezentacija arhiva Cetinskog bijenala, koji će imati trajnu kulturnu i umjetničku vrijednost i koji će u perspektivi postati dio kulturnog nasljeđa Crne Gore. Cetinsko bijenale je manifestacija koja je za veoma kratki period stekla međunarodnu reputaciju, ali se od 2005. ne održava. Koncertom proslavljenog gitariste Miloša Karadaglića, koji je nastupio sa prvom mandolinom svijeta, Izraelcem Avi Avitalom na Crnom jezeru, svečano je zatvoren Wild Beauty Art Festival. Karadaglić i Avital tako su završili mini turneju po Crnoj Gori, nastupivši i na Kotor Artu i Barskom ljetopisu. Miloš Karadaglić nije krio zadovoljstvo što je svirao na svom omiljenom mjestu. Naglasio je da je Crnoj Gori potrebno što više takvih festivala. Jer mislim da u svijetu u kojem živimo, gdje je sve toliko trenutno intenzivno, toliko toga ružnog se dešava, toliko mijenja se svjetski globalni poredak, pred izazovima smo non stop, da li sami sa sobom ili u društvu, nikad nam nije bila potrebnija umjetnost. Nikad nam nije bila potrebnija umjetnost i okružiti sebe nečim lijepim. A muzika je jezik koji svi govorimo, to je jezik cijelog svijeta. Tako da ja vjerujem u muziku. Snažne oluje pogodile su centralnu i južnu Europu, poginule najmanje 13 ljudi, uključujući i troje djece. Smrtni slučajevi najviše zbog pada drveća prijavljeni su u Italiji i Austriji, kao i na francuskom ostrvu Korzika. Registrovano je više desetina ljudi povrijeđenih i na kopnu i na moru. Svjedoci ističu da su oluje stigle iznenada, te da nije izdato nikakvo upozorenje. Même les gros, ils bougent bien quand même. Ah ouais, le gros, il a bougé là-bas. Nadamo se da ovakve scene neće biti zabilježene u regionu. Naredni dani, prema prognozi meteorologa, svakako će donijeti osvježenje i drastičan pad temperature. U međuvremenu, Podgoričani spas traže u rijekama i nalaze nova atraktivna mjesta. Jedno takvo otkriva naša Irena Radulović na Bioču. Ljeto u Podgorici sa visokim temperaturama natjera mnoge Podgoričane da spas od žege potraže na obalama Morače, Zete i Cijevne. Za većinu kupača, kupanje na rijeci je bolje nego na moru. Znači mnogo prvo zbog toga što je mnogo blizu grada, nekih 15 minuta, a sad s obzirom da se čeka Dulcinja, recimo 3 sata ili do Budve 2, sigurno je dosta brže, tu razliku mogu da se okupa jedno 3-4 puta sigurno. Svaki dan smo ovdje sa djecom, što se tiče hrane i to je dostupno i nije skupo, tako da možemo, dostanemo gotovo cijeli dan. Volim više ovdje se kupam nego na more, ovdje ima manje gužve, ljepša je voda. Zbog svakodnevno velikog broja posjetilaca, vlasnik jedne plaže na Morači zadovoljno trlja ruke. Kaže da bi ovakvih plaža u glavnom gradu trebalo da bude više. Nismo ni očekivali ovoliko, očigledno je. Utjecaj ove krize je ovoga donio da se što više posjećuju ovakve plaže. Nažalost ih nema, ja ne znam ima li dvije plaže tokom cijele dužine Morače koju mogu Podgoričani, a blizu im je grada da posjete. Tako da mislim da bi trebalo na tome dosta da se poradi, da se više tih plažnih barova otvori pored rijeke, jer opet na more su velike gužve i tako, da rečem, narod se manje i manje para ima.
Svi oni Podgoričani koji ove vrele dane ne provode na sjeveru Crne Gore ili na moru, ili možda pak za to nemaju mogućnosti, spas od žege traže na rijeci. I to više vikendom nego radnim danima. Vikendom je baš ono što bi rekao, čak mi bude nekad i žao, jer pojedinci nemaju gdje ni da stanu, što se veli ono, ni na kamen nema mjesta, jer je velika vrućina, a oni bukvalno nemaju gdje da se ohlade, a da to bude nevelika neka potrošnja. Banjević kaže da pravila nema, te da Moraču podjednako posjećuju i mlađi i stariji. Iskreno vjerovali ili ne da dolaze ljudi od kojih možda ponešto se može i naučiti čut, baš od starih Podgoričana. Dođu da posjete našu plažu i tako da se posjete nekija dana, jer skoro je zaboravljena Morača. Ovako je danas 20 minuta od centra glavnog grada izgledalo kupanje na jednoj od podgoričkih plaža. S obzirom da se prema najavama meteorologa za vikend očekuje nestabilno, već od naredne sedmice rijeke bi mogle da budu idealne za sve one Podgoričane koji ne žele da put prema moru provedu u nepreglednim kolonama. Kolega Milutin Grgur je u studiju. Miki, malo je reći da nam je lijepa vijest stigla iz Minhena. Tako je, Dimitrije, sjajno. Marija Vuković u finalu skoka u vis na prvenstvo Evrope. Prvi put u karijeri naša najbolja sportistkinja je u finalu šampionata Starog kontinenta na otvorenom. Za nju i preostalih 11 skakačica u vis dovoljno je bilo preletjeti 187 cm u kvalifikacijama. Novu stranicu istorije crnogorske atletike ispisala je maestralna Marija Vuković. Naša skakačica u vis prvi put u karijeri plasirala se u finale evropskog prvenstva. U konkurenciji od 24 takmičarke u Minhenu, Marija je izborila mjesto među 13 najboljih, koje će se u nedjelju takmičiti u velikom finalu. Nisu atletičarke briljirale u polufinalu, ali je najbitnije da je Marija bila sigurna. Bez problema letjela je preko 183 i 187 cm, što je bilo dovoljno za finale. Drugi put u karijeri Ivana Vuleta osvojila je evropsko zlato i to sada u velikom stilu, najboljom predstavom u dosadašnjem dijelu sezone. Najbolja atletičarka Srbije skočila je u dalj 7 metara i 6 centimetara. Interesantno da je Vuleta već u prvom skoku ostvarila pobjednički rezultat, drugo mjesto osvojila je Njemica Malaika Mihambo, a treće Britanka Jasmin Sojers. Gianmarco Tamberi, koji je u Tokiju podijelio olimpijsko zlato sa Mutazom Baršimom, sada se u Minhenu popeo sam na najvisočije postolje. Italijanski skakač u vis je rezultatom 2.30 stigao do prvog mjesta. U bacanju kladiva ulogu favorita opravdao je Vojčeh Novicki. Aktuelni olimpijski šampion je bacio kladivo tačno 82 metra za najbolji rezultat u ovoj godini. Poslije 5000 metara Jakob Ingebrigtsen je slavio i na 1500. Norveški dugoprugaš je tako odbranio tron u obje discipline. U konkurenciji dama na 5000 metara slavila je domaća takmičarka Konstance Klosterhalfen. Njemica je pomenutu dužinu istrčala za 14 minuta i 50 sekundi, a nestvarno djeluje podatak da je to 44 sekunde sporije od svjetskog rekorda, koji je u vlasništvu Etiopljanke Gidey Letenzembet, koja je prije 2 godine u Valenciji istrčala 5 km za 14 minuta i 6 sekundi. Okončan je trodnevni fudbalski show u Evropi. Fudbalerke Breznice, uprkos vođstvu 2-0, poražene 3-2 od Slovačke Mjave i eliminisane na startu kvalifikacija za Ligu šampiona, gošće su ipak potvrdile ulogu favorita u susretu sa našim prvakinjama. Od ekipa sa eksiju prostora samo Sarajevo ide dalje. U muškoj Ligi Evrope i Ligi konferencije mnogo uzbuđenja, kao i na velikom teniskom turniru u Cincinnatiju. Sijaset utakmica kako u kvalifikacijama za Ligu Evrope, tako i za Ligu konferencija. U jačem evropskom takmičenju manje zanimljivih mečeva izdvaja se pobjeda Fenerbahčea u Beču nad Austrijom 0-2, iznenađenje poraz Genta u Belgiji od Omonije 0-2. U Ligi konferencija izdvajamo timovi iz regiona Partizan Siguran u Beogradu protiv Hamruna, ekipe sa Malte, rezultat je bio 4-1. Hajduk je u Španiji poveo protiv Villareala, ali na kraju poraz Splićana 4-2. U derbiju trijumf Fiorentine nad Tventeom 2-1, siguran West Ham 3-1 protiv Viborga.
Spektakl u Mostaru i trijumf Zrinskog nad Slovanom iz Bratislave 1-0, gol u 90. minutu postigao najbolji fudbaler Lige Bosne i Hercegovine Nemanja Bilbija. Keln je kod kuće neočekivano poražen od Fehervara 1-2. Velika pobjeda za Sašu Ilića, sa klupe predvodi CSKA koji je u Sofiji bio bolji od Bazela 1-0, dok je Nica u Tel Avivu izgubila od Makabija istim rezultatom. Iz svijeta fudbala još naš reprezentativac Hak Šabanović prelazi u slavni škotski Celtic, a Brazilac Casemiro iz Reala seli u Manchester United. Bliži se nastavak kvalifikacija za svjetsko prvenstvo košarkaša. Naš najbolji tim sprema se za srijedu, kad u Morači gostuje Bosna i Hercegovina na otvaranju odlučujuće runde. Odradili smo dobar dio priprema, mislim da smo već smo u treningu jedno 20 dana, odigrali smo par dobrih utakmica, mislim da smo prilično spremni. Ta posle utakmica protiv Makedonije pokazala da dižemo formu, tepiramo formu i vrlo je važno da budemo u dobrom momentu protiv Bosne. I za kraj, najbolji crnogorski vaterpolisti pobijedili domaćina Njemačku 12-7 na turniru u Düsseldorfu večeras sa Špancima u jednoj od posljednjih provjera za prvenstvo Europe, čiji je domaćin Split od 27. avgusta do 10. septembra. Naši juniori na Europskom prvenstvu u Beogradu 8. nakon današnjeg poraza od Grka 9-3, odbojkaški muški seniorski tim Crne Gore s jutra večer u Luksemburgu na pobjedu protiv domaćina i za plasman na prvenstvo Europe. O sportu večeras u centralnom dnevniku, to je Svedimo. Hvala ti, Miki. Poštovani gledalci, mi se posjećamo najvažnijih naslova ovog 19. augustovskog dana. Parlament odlučuje o sudbini Abazovićeve vlade. Demokrate konačnu odluku donose zavisno od rasprave. DF poziva na dogovor stare većine. Ko bude pomogao DPS-u da se vrati na vlast, to je grobar Crne Gore. Ovo je odluka između fotelja i naroda, a mi uvijek biramo narod. Premijer tvrdi da je većina robe zaplijenjene u Luci Bar bila vlasništvo firme Bemax, koja je, prema njegovim riječima, osnivač M-portala, N-radija i E-televizije. Ta ekipa koju predstavlja onaj Ubović, sad su se posvađali između sebe, je konektovana na Zorana Lazovića, Milivoja Katnića i bivšeg šefa SPO-a Dragana Radonjića. Za novinare iz regiona, to što je izvršna vlast u Crnoj Gori sve češće na provjeri, nije znak slabosti društva, već demokratskog sazrijevanja. Vlade jesu tu da se menjaju, izbori jesu tu da ljudi izlaze na njih. Pa od 52. godine do danas palo je 53 vlade u Italiji. Dakle, i to je dio demokratije. Na svjetski dan humanosti za Novojem govore oni koji se bave dobročinstvom u Crnoj Gori. Pitali smo Podgoričane koliko nam je zaista stalo do drugih. Svi smo se okrenuli nekim političkim temama, podjelama, raslojavanjima, tako da ti ljudi kojima je potrebno učiniti dobro djelo najviše trpe. Najmanje 13 osoba stradalo u jakom nevremenu koje je pogodilo južni i centralni dio kontinenta. Sjutra mjestimično kiša, pljuskovi i grmljavina, popodne na jugu razvedravanje do 32 stepena. Biće ovo još jedna duga noć u parlamentu, vjerovatno još jedna maratonska sjednica. Hvala na pažnji i prijatno uz Novu godinu.